Želi li ste da učestvujete u procesu donošenja odluka, kreiranja propisa ili dokumenata javnih politika? Portal e-konsultacije predstavlja digitalni alat koji to omogućava, objašnjava direktor Kancelarije za informacione tehnologije i e-upravu Mihajlo Jovanović. Sva naša ministarstva imaju naloge, administratorske naloge na portalu e-konsultacije i kada kreću u pripremu nekog dokumenta, na primjer strategije, inicijalna dokumenta postavljaju na ovaj portal, a s druge strane zainteresovana javnost može da prati sadržaj ovih dokumenata i svi mogu da daju komentare, sugestije, predloge i naravno javna uprava onda ima i statistiku svih datih i predloga i sugestije komentara. Svi građani mogu da vide sadržaj ovih dokumenata, a ukoliko žele i da aktivno učestvuju, dakle da daju svoje sugestije, potrebno je da budu registrovani na portalu elektronske uprave i onda mogu da ostave svoje komentare. U ovom trenutku nalog na portalu elektronske uprave ima oko 1.200.000 građana. Svi oni mogu da daju svoje sugestije. U ovom trenutku je oko 20 različitih dokumenata, različitih ministarstava postavljeno na portalu e-konsultacije. Pozivam građane da pogledaju. Tu su različite strategije, programi, predlozi zakona i podzakonski akti. I mislim da će ovo biti jedan od najposećenijih portala sa najviše sadržaja i dokumenata, jer smo odgovarajućim zaključkom vlade propisali obavezu ministarstava da kad krenu u donošenje planskih dokumenata moraju da ih oglase na portalu e-konsultacije. Ako ostavljate komentare, poželjno bi bilo da ih argumentovano obrazložite, jer to povećava šansu da komentar bude prihvaćen, objašnjava Ninoslav Kekić, pomoćnik direktora Republičkog sekretarijata za javne politike. Nije nama cilj nikako da sada smo otvorili određen prozor kroz koji može građanin da uđe, odnosno da pogleda šta se to dešava i šta se to priprema i da utiče na to šta se priprema, nego je poenta i na to na koji način on može da utiče i da stvarno ostvari taj svoj uticaj u smislu izmene onoga što je možda eventualno pogrešno zamišljeno. Ne može ovaj portal, definitivno ne može da uspe ukoliko ne postoji građanski aktivizam i ukoliko ne postoji taj, da kažemo, kritika. Kritika mora da postoji kako bismo mi u ovoj prvoj godini kada krene portal njega unapredili i da znamo u kom pravcu da ga unapredimo. O kvalitetu konsultacija više će biti informacija nakon 6 meseci rada portala koji je dostupan na internet adresi e-konsultacije.gov.rs. Učešće građana u kreiranju propisa javnih politika samo je jedan deo reforme javne uprave koja se u našoj zemlji sprovodi uz kontinuiranu podršku Evropske unije.